Pozivam ovlaštenika osobnog načelnika, gospodin Nevio Nabić. Poštovane općinske vijećnice, općinski vijećnici, zamjenice, predsjedavajući, ambasada i svi prisutni mediji, građani Velike Kladuše, danas u ime načelnika gospodina Viktora Kavdića želim vam čestitati ovaj današnji naš poseban dan i zaželiti svako dobro u životu i puno zdravlja, kao što je to rekao prethodnik moj. Danas, nažalost, gospodin načelnik Viktor Kavdić nije sa nama, poštivajući epidemiološke mjere, zbog svoje životne dobi, nalazi se u zgradi, radi svoj posao i na realizaciji projekata koji je već započeo. Ja kao jedan od njegovih ovlaštenika, zajedno sa gospođom Marijanom Omerić i Jasminom Šaginovićom, dobio sam priliku da se obratim građanima Velike Kladuše i lično. Kad se govori o Velikoj Kladuši i kad se govori o njenoj istoriji, kad se govori o njenoj budućnosti, jedini način da izađemo iz ove trenutne situacije, kako god da ona je bila, jesu projekti i realizacija tih projekata. Ja ću samo navesti projekte, dio tih projekata koji su u ovoj prošloj godini i u ovoj godini koji se realiziraju, da pokažem primjerima, odnosno sa podacima, da sami zaključeni kažemo mi kao vijećnici, kud to idemo i da li nekud idemo. Ja smatram da idemo dobrim putem, ali to nije dovoljno i nikad neće biti dovoljno. Jedan od projekata koji smo mi završili, to je projekat Europske unije promocija i zaštita kestena je ukupne vrijednosti 589.558 eura, uspješno završen ove godine, prije par dana zadnja tranša sredstava isplaćena iz Europske unije. Velikoj Kladuši iz tog projekta je pripalo bespovratno 259.397 maraka. Promocija i zaštita kestena je jedan od najvažnijih projekata iz razloga što naše kestenove šume su već zadnjih 50-60 godina u velikim problemima zbog raka kestenove kore i zbog osječe škarice. Ovim projektom takva situacija se rješava, odnosno za bolju budućnost vrši se sadnja novih vrsta pitomog kestena. Drugi evropski projekat koji smo mi završili kao općina, gdje smo zajedno sa 11 općina u Bosni i Hercegovini bili nominirani, je projekat žrtava od mina. Projekat je vrijedan 71.440 maraka i 85% su bespovratna sredstva Europske unije. Projekat koji je u toku, koji smo prošle godine 9.2. potpisali, je projekat Europske unije INGRID, to je projekat energetske efikasnosti. Ukupna vrijednost projekta je 935.870 eura, od čega na općinu Velika Kladuša bespovratno dobijemo 615.082 maraka. Projekat koji je započet 2009. godine i koji je općina Velika Kladuša dobila, ali je tek implementiran prošle godine, je projekat CEP2, vrijednost 1.419.000 maraka i upravo zgrada za socijalno ugrožene kategorije je u toku, izrađuje se i u roku od 360 dana treba taj objekat da bude gotov. Ono što je bitno za taj objekat je to da smo uspjeli ispregovarati sa federalnim ministarstvom i sa donatorima da imamo u sklopu skladišta javnu kuhinju, a isto tako da po prvi put rješimo pitanje Crvenog križa, tako da će u Prizrenu biti Crveni križ i za Centar za socijalni rad da obezbjedimo stan za žene žrtve nasilja. Peti projekat je novčana podrška ministarstva financija za vrijeme ovog koronavirusa, gdje smo mi aplicirali za Dom kulture 1.200.000 maraka, od toga nam je odobreno 265.000 maraka i uplaćeno. Mi smo jedina općina na prostoru Bosne i Hercegovine koja je aplicirala za ovakav projekat. Šesti projekat je projekat Garaže 2 ili Ređe Čograde, koji je u vrijednosti 350.578 maraka, koji je općina Velika Kladuša sama financirala. Ono što je bitno, izgradili smo u prošlom obilježavanju dana Velike Kladuše, najavljena je projekat retencije, odnosno jezera, on je završen, ukupna vrijednost tog projekta je 526.000
i 300 maraka, s tim da smo zajedno sa ministarstvom radili taj projekat. Puteri su prošle godine počeli i u vrijednosti 461.298 maraka završeni, ali nažalost zbog novonastale situacije koja je bila u našoj općini nije se krenulo u realizaciju ostalih, mada su sredstva bila obezbeđena. Ono što je najbitnije, o čemu su svi govorili, a to je projekat razvoja poljoprivrede. Mi znamo da na prostorima bivše Jugoslavije nigdje ne postoji agrarna politika. Agrarna politika je vrlo bitna iz razloga da ljudima omogući da im da pristup čim da se bave i da tim čim se bave da te plodove mogu svoje prodati. Mi smo imali problem sa malinama, naši ljudi su vrlo vrijedni, brzo uče, imaju dobre karakteristike, međutim kad dođu u poziciju tržišta ponude i potražnje, onda se nekako svi izgube i svi u tome kažu da to nije njihov problem. Zato nam je bitna agrarna politika da našim ljudima koji se bavi poljoprivredom riješimo pitanje plasmana njihovih proizvoda, odnosno da im kažemo s čim da se bave i koju vrstu sjemena da koriste. Mi smo prošle godine uložili i isplatili 792.000 maraka sastava vezana za poljoprivredu. Da li direktno putem budžeta, putem federalnog ministarstva poljoprivrede Unsko-Sanskog kantona, ministarstva poljoprivrede Unsko-Sanskog kantona, a isto projekata IFAD 1. Sljedeći projekat je IFAD 2 koji je sa 40% bespovratnih sredstava poljoprivrednog fonda iz Rima, a zajedno vezan za Ministarstvo poljoprivrede Federacije Bosne i Hercegovine. Ukupna vrijednost projekta je 507.000 maraka, gdje općina Velika Kladuša je budžetom trebalo obezbijeti 233 i jeste, međutim zbog tehničkih problema u Ministarstvu poljoprivrede ovaj projekat je odgođen za ovu godinu. Ono što je bitno reći je projekat VACAM, projekat kanalizacije koji Velika Kladuša je aplicirala davno, ali mi smo jedna od 18 općina na nivou federacije koji su dobili sredstva od EIB-a. Vrijednost projekta kanalizacije je 3 miliona maraka i ona bi trebala biti ove godine da se implementira, znači da se ide u sljedeću fazu i fazu prečišćavanja. Kolektori A i B su završeni, znači kolektor C, D i prečišćavanje voda. To je jako bitno, da je, pošto je naša zajednica ima 98,5% snadjevenost vode, bilo bi dobro da se riješi pitanje kanalizacije, jer onda zaokružujemo priču i možemo govoriti da je Velika Kladuša ima čist zrak, ima čistu vodu i ima čistu zemlju i voda je snabijevanje, tako da projekat bi stvorio jednu sliku da je Velika Kladuša ekološka zona, zona koja je pogodna za razvoj poljoprivrede. Zadnji projekat koji smo realizirali sa Ministarstvom financija vezane za općinsku vijećnicu i za primjenu e-servisa IT tehnologije je ukupno vrijednost 132.393 marke, od čega je 70% sredstava bespovratno. Mi kao općina obezbjeđujemo 30% sredstava. Ukupan iznos realizirani projekata u toku je 8.399.488 km. Ono što je bitno, to su novi projekti u toku. To su dva projekta koja su za nas vrlo bitna, a to je projekat Centar za upravljanje otpadom koji se nalazi u Radićem mostu. Mi smo, znači, svu dokumentaciju obezbijedili za taj projekat. Ukupna vrijednost projekta je 13.500.000 maraka. Od toga Evropska unija će sa 40% sredstava donirati nam vrijednost tog projekta. Radi se o reciklažnom dvorištu sa izbajanjem vrsta otpada, a isto tako od mješovitog otpada proizvodnja komposta. Druga vrlo bitna faza u razvoju naše poljoprivrede je gradska tržnica. Mi da bi obezbijedili poljoprivrednicima, dajemo im poticaje da se razvijaju, omogućujemo kvalitetniju proizvodnju, međutim ono što je najbitnije uvijek je plasman. Sa gradskom tržnicom mi otvaramo 192 nova mjesta i našim proizvođačima omogućujemo direktni pristup bez bilo kakvih posrednika i na taj način da ostvare zaradu putem direktnog plasmana, a ne putem trgovačkih lanaca koji uzmiju veliku maržu.
Vrijednost ova dva projekta je 22.294.143 marke. Da bi govorili o gradu kojeg volimo, da bi govorili o perspektivi, moramo imati projekte. Za sada ih imamo, ali ovo nije dovoljno. Napomenuo bih isto tako da imamo jedan veliki projekat koji smo pokrenuli prošle godine, 22.2.2020. godine, a to je projekat memorandum o saradnji gradova i općina Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Srbije i Sjeverne Makedonije. To je projekat o plantažnom uzgoju kestena. Sve članice, znači njih 50, ukupno 71, su pristale na ovu inicijalizaciju, odnosno inicijativu iz Velike Kladuše i spremno su ući u ovaj projekat. To je projekat koji će se direktno dogovarati u Briselu, zato što je u pitanju 20.000 kestenovih šuma, a što se tiče kestena, mi u Velikoj Kladuši o tome imamo saznanja i gdje smo imali proizvodnju kestena, tako da ćemo sa tim projektom biti lider u regiji. Većina poduzetnika je nezadovoljna zbog toga što je općinska administracija skupa, što je glomazna, što ima puno. Mi smo sa 112 zaposlenih, danas imamo ukupno 89 zaposlenih u općinskoj upravi sa tendencijom manjega broja i želimo da budemo efikasna uprava, upravo u funkciji građana. Naravno, mi to nismo, ljudi su nezadovoljni sa pravom, postoje jako puno problema, međutim, jedini način izlaska iz ove situacije je pravda. Pravda nije ono što ja mislim, što misli neko drugo, pravda je zbroj podataka koji su istiniti. Moramo gledati podatke, a naše emocije i naše shvaćanja nečega, ona su bitna, ali nisu presudna za donošenje odluka. Vrlo su bitni pozitivni trendovi naših poduzetnika u izvozu. Znači, Velika Kladuša je ostvarila 2019. godine 67 miliona maraka izvoz, godinu prije toga 62 miliona, a prije toga 51 milion. Znači, svake izgodne godine izvoz raste, što je jako bitno. Ono što je najbitnije, mi smo izvozno druga općina u Unsko-sanskom kantonu. Ispred nas je samo Bosanska Krupa, nakon toga dolazi Velika Kladuša i Bihać. Bihać i Velika Kladuša imaju 67 miliona maraka izvoz. Bitnije u svemu tome je deficit, odnosno stanje izvoza i uvoza. Mi imamo u minusu 2,5 miliona maraka, 2018. godine imali smo u plusu. To znači da više novaca ostaje u Velikoj Kladuši nego što izlazi. Recimo, neke druge općine imaju desetke miliona maraka, veći deficit u odnosu na izvoz svoj. Šta je to perspektiva? Perspektiva je da Velika Kladuša zadnjih 5 godina ima trend, pozitivan trend prirodnog priraštaja. Japan, koja je jedna od vodećih svjetskih ekonomija, odmah iz Sjedinjenih Američkih Država, zadnjih 25 godina imaju stagnaciju upravo zbog nedostatka, odnosno manje stope nataliteta. Jedan Singapur, koja je isto prethodnica jedne velike ekonomske i uspješne politike, ima politiku uvoza radne snage jer imaju stopu prirasta negativno. Tako da je to jedna pozitivna stvar koju mi naglašavamo i koju trebamo naglašavati. Ja vas u ime općinskog načelnika Fikre Tablice sve lijepo pozdravljam, želim vam svako dobro u životu, želim da sljedeća svečana sjednica općinskog vijeća bude u što većem broju i da svi zajedno budete živi, zdravi i veseli. Hvala vam lijepo i dođenje.